Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Staroj Pazovi uhapsili su IG 18 godina, DK 24 godine, DM 28, MA 32 godine i 17-godišnjeg maloletnika zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela teška krađa i ugrožavanje saobraćaja opasnom radnjom i opasnim sredstvom. Kako se sumnja, oni su 1. septembra na brzoj železničkoj pruzi Beograd-Novi Sad i između Stare Pazove i Golubinaca demontirali i ukrali bakarne kablove za signalizaciju i time oštetili javno preduzeće Železnice Srbije za oko 2 miliona dinara. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi njima je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužilaštvu. Protiv 17-godišnjaka biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 61-godišnjeg DR zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška krađa u pokušaju. Kako se sumnja, on je iz građevinske firme u Staroj Pazovi pokušao da ukrade 44 metalna podupirača, a kada ga je primetio radnik firme, pobegao je i ostavio automobil sa natovarenim podupiračima. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku je uz krivičnu prijavu priveden tužilaštvu. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je u Zrenjaninu na ceremoniji pokretanja serijske proizvodnje guma u fabrici Linglong da je to ubedljivo najveća greenfield investicija ikada u Srbiji, kao i da je već u prvoj fazi zaposleno više od 1200 srpskih radnika. Ambasador Kine Li Ming istakao je da svečanost otvaranja fabrike simbolizuje dalje povezivanje interesa dve zemlje i unosi novi zamah u izgradnju zajednice kinesko-srpske budućnosti u novoj eri. Potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da policija od početka školske godine obezbeđuje sve škole u Srbiji i da će tako nastaviti i u buduće. Školski policajci su prisutni u svim školama pre, za vreme trajanja nastave i nakon okončanja časova u obe smene. Njihovo prisustvo nikada nije dovođeno u pitanje zato što je bezbednost dece naš prioritet, rekao je ministar. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić danas je u Novom Sadu na sajmu elektromobilnosti izjavio da je u toku postavljanje 10 superbrzih električnih punjača na autoputevima, a da je cilj da do aprila iduće godine na srpskim autoputevima budu postavljena 164 e-punjača. Time ćemo biti na nivou srednje razvijenih evropskih zemalja, a najbolji na Balkanu. To naravno nije dovoljno, ali je veliki iskorak ako znamo da smo do pre mesec dana na putevima imali 8 elektropunjača, istakao je Vesić. 33 učesnika ove godine uveličava 33. likovnu koloniju Kosmik Art Ljubiša Marić u Vojki, koja je svečano otvorena pred prijateljima, sugrađanima, predstavnicima lokalne samouprave. Manifestacija je od velikog kulturnog značaja, ne samo za Vojčane, već i za čitav Srem i šire. Ove godine koloniji učestvuju umetnici iz Srbije, Makedonije, Austrije, Ukrajine, Rusije, Bosne i Hercegovine i sa Kosova i Metohije. Kolonija se održava u čast nedavno preminulom velikom umetniku i prijatelju Siniši Popovu. Priznanje najpaleta koje se svake godine dodeljuje umetniku koji je uradio najbolju paletu po izboru svih umetnika nosiće njegovo ime, dakle paleta Siniše Popova. U subotu 14. septembra Vojka će ugostiti glumce Irfana Mensura, Bodu Ninkovića i Vladimira Kerkeza koji će izvesti čuveni komad Noć u kući gospodina Kolaka u 19 časova u slobodan ulaz. 15. septembra u nedelju u 17 časova je zvanično zatvaranje, a ujedno i otvaranje izložbe sa radovima nastalim na koloniji.
Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, koji se obeležava 15. septembra, na dan kada je počeo proboj Solunskog fronta 1918. godine, a na osnovu odluke vlade Srbije i Republike Srpske o zajedničkom obeležavanju ovog datuma, obeležit će i članovi KUD-a Branko Radičević i KUD-a heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove. Oni će u nedelju u 10 časova u Sokolskom domu pripremiti kraći kulturno-umjetnički program kome je trebalo da prethodi defile centrom mesta, ali je isti otkazan zbog nepovoljnih vremenskih uslova. Oni će u zajedničkom programu pokazati poštovanje prema zastavi i tradiciji koju kroz generacije čuvaju i neguju od zaborava. Održivši svoj posljednji čas u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki, učiteljica Tina Ninković je od danas zvanično u penziji. Emotivan ispraćaj koji su joj priredili učenici i kolege neće moći nikada da izbriše iz sećanja. Dok je posljednji put prolazila hodnicima škole u kojoj je radila 40 godina, uživala je u ovacijama i uzvicima desetine dece, jer je zaista ceo svoj radni vijek bila omiljena među njima. Nakon mnogo suza, na kraju hodnika, sačekao ju je čitav kolektiv i đaci od kojih je dobila poklone za kraj svoje učiteljske karijere. Na put je izvela preko 10 generacija i preko 300 mališana. Trudila se da bude i dobar pedagog i čovjek i da ih nauči važnim životnim situacijama. Kako kažu, učiteljica Tina nikada nije koristila slobodne dane, bolovanje, niti je izostajala sa nastave. Bila je 100% odana poslu. Beskrajno je voljela svoj poziv, bila je požrtvovana i brižna, svima majka, baka, tetka i na kraju najvoljenija učiteljica. Nakon višedecenijskog uspešnog rada u prosveti, ovakav gest je više nego zaslužen. Verujemo da bi svako bio ponosan da na kraju karijere može da doživi ovoliku ljubav i ovakav ispraćaj kakav je doživela najomiljenija vojačka učiteljica Tina. Ovog vikenda održat će se peto kolo u ligama gdje nastupaju klubovi iz opštine Stara Pazova. U okviru Srpske lige grupa Vojvodina Omladinac iz Novih Banovaca u subotu gostuje OFK Kikindi, dok će Podunavac na svom terenu u Belegišu igrati sa Vojvodinom 1928 iz Perleza. U Vojvođanskoj ligi grupa Jug u subotu Radnički u Novoj Pazovi dočekuje Srem iz Sremskih Mihaljevaca, a Golubinački Jadran gostuje u Kovilju ekipi Šajkaša 1918. U nedelju Dunav u Starim Banovcima dočekuje Jedinstvo iz Rumenke, dok će Staropazovačko jedinstvo igrati sa TSK-om u Temerinu. U Sremskoj ligi u subotu Sremac iz Vojke igraće u Vitojevcima sa ekipom Partizana. Sve utakmice počinju u 16 časova. Sutra će se održati 13. međunarodni turnir prijateljstva Stari Banovci 2024, koji će okupiti oko 1000 mališana iz Srbije, Republike Srpske, Makedonije, kao i specijalne goste sa Kosova i Metohije iz Gnjilana iz škole fudbala Šilovo. Prvi dan turnira će se zbog vremenskih prilika održati u balonima Arena u Novoj Pazovi, dok će drugi takmičarski dan biti pomeren za narednu subotu 21. septembar na terenima sa prirodnom travom Tehnoplast Arene u Starim Banovcima. Na turniru će učestvovati 50 ekipa podeljenih u 4 generacije. Sve utakmice će trajati po 20 minuta, a za pobednike su obezbeđene nagrade i pehari za prva 4 mesta. Turnir organizuje škola fudbala Vojvodina iz Starih Banovaca, koja ove godine slavi 14 godina postojanja. Vreme sutra oblačno i hladno, mestimično sa kišom. Najniža jutarnja temperatura do 12, najviša dnevna od 13 do 17 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.